Pouzdan i usredsređen na energetsku efikasnost, dizajn nove serije Renault Trax vozila upadljiv je i nailazi na odobravanje klijenata. Nedavno je u Italiji i Velikoj Britaniji osvojio priznanja koja dodeljuju stručnjaci iz oblasti transporta i dizajna. U Italiji je Hervé Bertrano, direktoru dizajna u kompaniji Renault Trax, dodeljena titula Čovek 2014. godine od strane časopisa Il Mondo dei Transporti. Ovo je prvi put da je žiri sastavljen od profesionalaca za drumski prevoz nagradio jednog dizajnera. Žiri je naglasio doprinos koji Hervé Bertrand uložio da bi istakao važnost dizajna za sektor komercijalnih vozila i za evoluciju stila koja je podstakla novu seriju. Na svečanosti dodele nagrade Hervé Bertrand je istakao da su potrebe kupaca evoluirale i na taj način inspirisale i uticale na izgled nove serije Renault Trax vozila, koja su u potpunosti usmerena na uštedu energije. Na prestižnoj britanskoj ceremoniji Design and Art Direction krajem maja, dizajnerski stručnjaci su nagradili rad na vozilu Renault Trax T. Osnovan 1963. godine, D&AD ima misiju da nagrađuje i promoviše originalan vrhunski dizajn koji ostavlja uticaj na svetskom nivou. Hervé Bertrand, direktor dizajna, prisustvovao je 52. svečanosti dodele nagrada u Londonu kao predstavnik kompanije Renault Trax, koja je bila nominovana u kategoriji industrijski dizajn. Ceremoniju je napustio sa dragocenom nagradom Slice, kojom je stekao i pravo da bude uvršćen u godišnji izveštaj D&AD, spisak najboljih profesionalaca u oblasti dizajna, koji će biti objavljen u septembru 2014.